Dobro jutro, još jedno Milice od ekipe sa terena. Tako je, nalazimo se na Zabjelu. Ovaj problem postoji nekoliko godina. Riječ je o ulici 4. jula. Pješaci prelaze ulicu, iako nema pješačkog prelaza, tačnije pješački prelaz udaljen je nekoliko metara od nas, nalazi se kod kružnog toka. Također, vozači sijeku punu liniju kako bi skratili putanju od jedne prodavnice do druge. Kakve su opasnosti? Postoji li rješenje? Pitamo sudskog vještaka iz oblasti saobraćaja Mirka Đurovića. Dobro jutro. Dobro jutro. Zbog čega pješaci, evo upravo i sada možemo da vidimo, prelaze ulicu, iako nema pješačkog prelaza, tačnije ne koriste pješački prelaz kod kružnog toka? To je strogo zabranjeno, naročito kad se pješački prelaz nalazi bliže od 100 metara. A ako pješak prelazi preko tamo gdje nema pješačkog prelaza i rastojanje više od 100 metara, onda pješak mora preći sa velikom pažnjom i najkraćim putem. Tako su pravila saobraćaja koja se moraju ispoštovati. Prelazi tako da ne ometa frekvenciju ili kretanje motornih vozila. Treba li možda ovdje izgraditi pješački prelaz ili neku pasarelu? Pješački prelaz treba izraditi tamo gdje je potreban pješacima i gdje stručnjaci ocjenjuju da može da se uradi. Možda, pošto je ovdje velika frekvencija saobraćaja, možda bi ovdje dobro bilo da se počne razmišljati da se izradi pasarela ili podzemni prolaz. Podzemni prelaz je bio mnogo bolji jer on iziskuje i manje troškove i visina recimo između gornje granice pasarele i podloge i asfalta iznosi 6,5-7 metara jer moraju ostaviti prostor za kretanje motornih vozila, to je visina najmanje 4,5 metra i plus konstrukcija iznosi 6,5-7 metara. A ako bi se radio podzemni prolaz, onda bi visina iznosila negdje 3 metra ili 3,5 metra, sasvim dovoljno za kretanje pješaka. To bi bilo mnogo jeftinije i samo naći mjesto gdje se to najviše koristi. Tu bi možda bi koristiti za neke sitne trgovine i tome slično. Također, vozači često sjeku punu liniju kako bi iz jedne prodavnice brže došli do druge, tačnije ne koriste kružni tok. Koliko je ovo opasno? Pa opasno je čim se sjeće da je puna linija je tu da bi zabranila prolaz na drugu saobraćajnu traku. Čim se krše pravila saobraćaja koja su u međunarodnim konvencijama usvojena jednoglasno i moraju da se poštuju. I tu nema dileme. Trebaju li pripadnici policije češće da dežuraju ovdje? U svakom slučaju policije trebali prije svega da preventivno reaguju, da usmjeravaju pješake ako to ne pomaže, možda i primjeti represivnim mjerama. Tu je možda malo nezgodno jer su neke strukture izglasale visoke te kazne, pa je onda neprimjereno kažnjavati tim kaznama i nemoguće to radi. Pa i sudovići ne daju minimalne kazne i popuste da bi naplatili neku kaznu. To nije ispravno. To treba gledati u formiranju i sastavu zakona nešto. Ja sam bio protiv toga, javno to iznio, ali nije usvojeno. Šta bi poručili pješacima i vozačima? Pješacima prije svega moramo preporučiti da budu pažljivi, da osmatraju saobraćaj i samo kad je slobodno sa 100% sigurnošću prelaziti ovakvu situaciju. Hvala vam puno na razgovor. Tako, hvala vam. Eto, Milice, kao što smo čuli, mi svakako još jednom apelujemo na vozače i pješake da budu oprezni. Toliko za ovo uključenje. Studiju.